Ivan Del Vecchio, ambasador Hrvatske u BiH, i Milan Miličević, načelnik Teslićke opštine, tokom proteklog vikenda održali su radni sastanak prilikom programa EU pred tvojim vratima. Precizno su definisali sljedeće korake u zajedničkoj saradnji, a koji se tiču privrede, povratka i otvaranja novih radnih mjesta. Prvi pravac je promocija naših privrednih potencijala u okviru mikroekonomske zajednice Teslić Tešanj Žepče, popularno nazvan BR, gdje ćemo napraviti jedan skup na nivou federalnog ministarstva, državnog ministarstva za spoljne poslove i lokalnih privrednika, to je u okviru prezentacije naših privrednih kapaciteta i saradnje sa privredom Republike Hrvatske. A drugi segment našeg razgovora odnosio se na povratničku populaciju hrvatskog stanovništva preko udruga koje ovdje djeluju, gdje na realizaciji infrastrukturnih projekata koji su bitni za ta naselja možemo učiniti zajedno mnogo. Ovo nije bio turistički posjet, ovo je bio jedan vrlo plodan, koristan posjet iz čega ja mislim da će se izroditi dobre stvari. Tokom programa EU pred tvojim vratima u Teslićkoj kino sali održan je bogat takmičarsko-zabavni program u kojem su srednjoškolci pokazali svoje znanje o Evropskoj uniji. Učenici srednje škole Nikola Tesla priznaju da ranije nisu znali mnogo o EU, ali su dosta naučili pripremajući se za kviz. Utisci super, konkurencija je bila odlična i lijepo druženje, iskustvo za nas mladi. Bilo je odlično, neočekivano smo osvojili, malo smo se pripremali, dan prije smo počeli da učimo. Što je bilo najteže i koja ti igra bila najzanimljivija? Najteža igra je bila asocijacija, a najlakša je bila zaokružiti odgovor. Tu smo, nismo bili vremenski ograničeni i mogli smo da razmislimo o pitanju odgovora. Imali smo 7 dana da se pripremimo, ja sam tek sinoć uzeo nešto malo da učim i s obzirom koliko sam učio, zadovoljno sam koliko sam se pripremao. Moglo je bolje, ali... Projekat EU pred tvojim vratima do sada je gostovao u 9 BiH opština sa ciljem informisanja građana o evropskoj perspektivi zemlje. Sljedeće gostovanje zakazano je na Sokocu 16. i 17. maja.